Organizacija Posavina bez mina, Omladinski centar Vermont i Forum mladih za demokratiju novi su subjekti iz nevladinog sektora koji će nastaviti još čvršću saradnju sa vladinim odjeljenjem za javnu bezbjednost. Nakon današnjeg stavljanja potpisa na memorandum o saradnji u oblasti zaštite i spasavanja, šef resornog odjeljenja Uroš Vojnović je izrazio zadovoljstvo što će buduća podrška ići u segmentu deminiranja. Prema riječima predsjednice organizacije Posavina bez mina Svjetlane Pavlović, ovim ne počinje saradnja sa vladom, budući da je već ranije potpisan sličan memorandum sa gradonačelnikom. Međutim, ovo je ipak karika koja je nedostajala. Za nas kao organizaciju jako je bitno da imamo potpisan sa relevantnim odjeljenjem gdje mi možemo uspostaviti saradnju, gdje oni mogu pomoći nama, mi možemo pomoći njima i u momentima kada imamo podršku stranih donatora jako je bitno da lokalna zajednica prepoznaje nas kao organizaciju od javnog interesa, tako da se tu u stvari zatvara jedan krug civilno društvo, vlast i strani donatori. S druge strane, kako je objasnio Vojnović, lokalna vlada imaće mogućnost da pojača aktivnosti u oblasti deminiranja, a da troškovi ostanu minimalni. Imamo još dvije nevladne organizacije koje su ponudile svoje učešće u saradnji sa vladom Brčkog distrikta, odnosno odjeljenjem, tako da smo mi sad potpisali ove memorandume koji nam predstavljaju pravni osnov da ta saradnja se ostvari i da bude što uspješnija. Bila je ovo prilika da se Brčanskom klubu terenaca 4x4 i koordinatoru za krizne situacije u Odjeljenju za javnu bezbjednost Mirsadu Hasanbašiću u ime Ministarstva bezbjednosti Bosne i Hercegovine uruče priznanje za nesebičan trud i doprinos koji su dali za vrijeme prošlogodišnjih poplava. Priznanje u svakom slučaju daje jednu čast i svako od nas se fino osjeća kada je priznanje, ali naravno to podrazumijeva i odgovornosti u budućem periodu. Ne daj Bože da zatreba naša pomoć pri civilnoj zaštiti u smislu spasavanja i od poplava i drugih elementarnih nepogoda, ali eto. Velika čast, velika obveza. Ovim putem ja bih napomenuo, znači priznanje jeste na moje ime, samo ništa od toga ne bi bilo da nije bilo ovih kolega iz Odjela za javnu sigurnost, svih koji smo to sve zajedno uradili. I ovim putem, znači, evo, zahvaljujem se na priznanju. Lukić je rekao da je uprava kluba sinoć, ne znajući za ovo priznanje, donijela odluku da se u budućem periodu klub stavi na raspolaganje civilnoj zaštiti ukoliko dođe do bilo kakve krizne situacije gdje njihovi članovi mogu dati svoj doprinos.